Umjesto 10 dinara i 98 para po metru kubnom, koliko je koštala voda sa sistema RZAV na sednici gradskog veća, predloženo je poskupljenje. Prethodna korekcija cene bila je u junu 2017. godine. Mi smo programom poslovanja iskazali nedovoljne poslovne prihode, zbog toga smo sada ušli u ovu priču povećanja cene vode, sa kojom ćemo značajno taj deo poboljšati i preduzeće ponovo uvesti u zonu pozitivnog poslovanja gdje smo uvijek i bili. Zbog negativnog poslovanja u 2020. godini iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod predložena je korekcija cene vode i upotrebe kanalizacije. Dva su osnovna razloga što ćemo mi prošlu godinu završiti negativno, to je drastično smanjena količina isporuke vode, naročito potrošačima iz oblasti privrede, kompanija Sloboda, sportski centar Mladost, turistički objekti zbog poznate situacije, smanjen prihod od usluga. Tako da je sve to uslovilo da smo mi imali i najavu da će javno preduzeće RZAV podići cenu vode. Stručna praksa, javni radovi i samozapošljavanje tri su osnovne mere koje su predviđene akcionim planom zapošljavanja za period od 2021. do 2023. godine, čiji su predlog prihvatili gradski većnici. Za ovu namenu opredeljeno je 18,9 miliona dinara. Iz budžeta grada biće izdvojeno oko 15 miliona, a ostatak novca očekuje se iz resornog ministarstva. Najveći novac, 7 miliona dinara za stručnu praksu, i time pokazujemo i ovim izveštajima za proteklu 2020. godinu smo vidjeli da ima mladih koji ostaju, želimo njima da pružimo punu podršku i kroz stručnu praksu naravno da stvore uslove za rad u gradu Čačku. Nakon saglasnosti Ministarstva poljoprivrede, danas su predloženi program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za 2021. prihvatili i gradski većnici na sednici. Na osnovu programa i prateće odluke, o kojima će odlučivati odbornici na sljedećoj sednici, bit će raspisan konkurs za subvencije namenjene poljoprivrednicima. Za direktne investicije po tom osnovu opredeljeno je 45 miliona dinara. Osnovni, znači, parametar je 50% od vrednosti investicije, znači će biti dodeljivana subvencija, a maksimalno do 500.000 dinara, s tim što za organsku proizvodnju je podsticaj 70% od vrednosti investicije, kupovina obradivog poljoprivrednog zemljišta, mladi poljoprivrednici 80% od vrednosti investicije i početna pomoć mladim poljoprivrednicima 70% od vrednosti investicije. Konkurs će biti raspisan u drugoj polovini maja, bit će objavljen u listu Čačanski glas i na sajtu grada Čačka i trajaće do utroška sredstava.